Rukometašice Izvora Bukovičke Banje još 2 koraka dele od osvajanja duple krune prve u istoriji kluba. Dragi sugrađani, dođite na finalni turnir Kupa Srbije u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija u petak i subotu. Petak, 27. maj, 17 sati, prvo polufinale Kupa Srbije za rukometašice Medicinar iz Šapca, Radnički iz Kragujevca. Drugo polufinale u petak, 27. maja, od 19 sati, Minakva iz Novog Sada, Izvor, Bukovička Banja iz Aranđelovca. Finalna utakmica Kupa Srbije 28. maja u subotu od 18 sati uz direktan televizijski prenos Radio-televizije Srbije. Prijatelji superligaša iz Aranđelovca, opština Aranđelovac, Hotel Izvor, Pionir, Alfa Plan. Finalni turnir Kupa Srbije za rukometašice, petak, 27. maj, 17 sati, Medicinar iz Šapca, Radnički iz Kragujevca, 19 časova, Sportski centar Šumadija u Aranđelovcu, drugo polufinale, Minakva iz Novog Sada, Izvor Bukovička Banja iz Aranđelovca. Finale u subotu od 18 sati, 28. maja u Sportskom centru Šumadija u Aranđelovcu.